Već narednog mjeseca počinju radovi na izgradnji autoputa na koridoru 5C kroz Republiku Srpsku od Rudanke do Putnikovog brda, odnosno međuentitetske linije razgraničenja sa Federacijom BiH. Predstavnici autoputeva Srpske i Integral Inženjeringa Laktaši potpisali su ugovor o projektovanju i izgradnji dionice duge skoro 6 km. Vrijednost ugovora je 93,7 miliona evra. Dionica duga skoro 6 km uključuje most preko rijeke Bosne, vijadukt, nadvožnjak, usjek i dva tunela. Tunel Putnikovo brdo 2 predstavlja međuentitetsku granicu i dužine je 700 metara, od čega 580 metara se nalazi u Republici Srpskoj. Imamo sada neke objekte s kojima se do sada nismo susretali, prije svega mislim na dva tunela, od kojih je jedan specifičan po dužini od 1600 metara, a drugi je specifičan po tome što entitetska granica prolazi kroz tunel, pa će to biti jedan i administrativni izazov. Potpisivanje ovog ugovora je važno za Srpsku, pokazaće svoj kapacitet da gradi i širi vlastitu mrežu autoputeva. Ovo je sigurno sa druge strane jedan važan također dan, zato što mi danas imamo ovdje izvođača koji je sa teritorije Republike Srpske. Ovim ne samo da ćemo nastaviti izgradnju na koridoru 5C, već ćemo uposliti domaće kapacitete, podići njihove kapacitete i omogućiti i neka nova zapošljavanja. Za premijera Radovana Viškovića dobro je što je domaći izvođač Integral Inženjering dobio tender za ovu dionicu. Time Srpska pokazuje da ima firme koje mogu da odgovore i najzahtjevnijim izazovima. Zašto je ovo važno za Republiku Srpsku? Da nastavimo investicioni ciklus sa novim investicijama, ne treba ponavljati šta to znači za Republiku Srpsku, i rast BDP-a i rast ekonomije, a rast BDP-a, rast ekonomije omogućava i kvalitetniji život svih građana koji žive na ovom prostoru. Finansiranje projekta obezbjeđeno je iz kreditnih sredstava EBRD-a u iznosu od 150 miliona evra, a odobrena su i bespovratna sredstva Evropske unije preko investicionog fonda za Zapadni Balkan od 38 miliona evra. Rok za završetak radova je 3 godine. Predstavnicima preduzeća Autoputevi Republike Srpske i Integral Inženjering na potpisanom ugovoru o projektovanju i izgradnji autoputa čestitao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik.